إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Već je najavljeno da ćemo govoriti o šerijatskim tekstovima, odnosno hadisima koji su prezenti vezano za teravih namaz, odnosno za njenu propisanost. Pa ćemo krenuti redom, odmah u startu da pomenemo da po tom pitanju da su prenesena samo dva hadisa, odnosno govorimo o teravih namazu koji klanjao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Prenesena su dva vjerodostojna hadisa, pa ćemo spomenuti hadise i govoriti o njima, ono na što oni kazuju. Prvi hadis je An Zaid ibn Thabit, od Zaid ibn Thabita, radijallahu anhu, annahu qal, ihtađara Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam huđeireten muhassafeten. Kaže, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je napravio unutar mešćida kao neku kućicu malu ograđenu sa platnom. Evo hasiren. Došlo u drugom rivajetu da je napravio stvar, da je stavio onu ustekiju, što mi zovemo, da je postavio i da je sa njom ogradio mjesto gdje će biti unutar mešćida, kao to je inače radio kada bi bio itikaf. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي فيها فتتبع إليه رجال. فكاج الله بصانيك صلى الله عليه وسلم إذا شاو دا كلانيا مسي سنوچ نارانو после ياتسي نمازا كاج پاسو سليدلي نكي مشكارسي وطمه جاو يصلون بسلاتي پاسو كلانيا لزاني значи не договором. Nije im rekao da klanjaju za njim, nek su oni svojim ičtihadom stali bi iza njega i klanjali bi sa njim. Kaže u nastavku hadisa, kaže thumma ja'u lejlatan fahadaru wa abta rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže zatim su došli jednu noć da prisustvuju, znači da klanjaju ponovo za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Wa abta rasulullah sallallahu alejhi ve sellem anhum falam yakhruj ilayhim. Pa kaže, pa je zakasnio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno nije izašao, kaže. Fa rafa'u aswatahum wa hasabu al-bab. Pa su podigli glasove, znači pričali su glasnije o tome da bi on čuo da su on tu. Wa hasabu bab, bacali su kamenčiće na vrata iz kojih je on ulazio u mešćid. Fa kharaja ilayhim mughdaba, pa je izašao do njih ljut, razlučen. Faqala lahum Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, pa im je rekao Allahu poslanik, ma zale bikum sani'ukum hatta zanantu annahu sayuktabu alaykum. Kaže, vi neprestano to ustrajavate u tom djelu koje radite, znači to da ga čekaju da klanjaju za njim. Kaže, tako da sam pomislio da će vam biti propisano. Šta će biti propisano? Klanjanje teravih namaza. Fa alejkum bis salati fi bujutikum. Na vama je da klanjate namaz u vašim kućama. Fa inna khayra salati al-mar'i fi baytihi, najbolji namaz čovjeka je namaz u njegovoj kući. Illa salati al-maktube, osim propisanih namaza. Dovdje hadis mutafakun alejhi, a došlo u rivajetu hašitu en yuktebe alaikum. Bojao sam se da će vam biti propisano, odnosno da će postati vađib da klanjate teravih namaz. Vole u kutibe alaikum ma kumtum, a da vam je propisano, da vam je naređeno, da vam je postalo vađib ma kumtum, znači ne biste to mogli izvršiti, bilo vam teško, kako došlo u drugim rivajetima, mestetatum, ne biste bili u mogućnosti. Teško bi vam bilo. Bilo bi vam otežano sa teravih namazom. Da je vađib. Znači, ovo je rivajet
Mutefekun alejhi, koji govori o tome kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se desilo u jedan ili dva slučaja, ovdje znači spomenuto jednom da su klanjali za njim, pa su došli poslije, htjeli drugi put da ga slijedi u tome. A on nije, znači, njih organizovao, nije rekao da klanjaju, nije ih pozvao, nije rekao da će klanjati, nije to nazvao teraviju. Teravih namaz nastaje, ovaj izraz teravih namaz nastaje tek poslije, za vrijeme Omera radijallahu anhu. Znači, uopće nije bio poznat taj izraz, nego još uvijek se ovo tretira qiyamul lejl, noćni namaz. To je došlo u rivajetu od Zaid ibn Thabita. A u drugom rivajetu mutefekun alejhi, odnosno drugom hadisu na rivajetu, oba hadisa su, znači, mutefekun alejhi u Buhari i Muslimu, od Aiše radijallahu anha. An Aišete radijallahu anha, ene Rasulullahi sallallahu alaihi sallam, haređe min džaufi lejl. Kaže Allahu, znači od Aiše se prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam izašao u dubini noći, iz dubine noći. Fesallahu fi mesjid. Znači, kada je već bilo kasno. Pa je klanjao u mešćidu. Misli se ono mešćidu danas koji je poznat kao mešćid poslanika sallallahu alaihi sallam. Fasala riđalun bisalati. Pa su neki ljudi klanjali za njim. Fasbeha nasu jetehaddethune bidalik. Pa kada su osvanuli, ljudi su pričali o tome. Da je klanjao, znači, poslanik sallallahu alaihi sallam. Sam je počeo namaz, a drugi se priključili za njim, klanjali za njim. Noću, znači noćni namaz. Fečtema ektaru minhum. Kaže, pa se okupilo više njih nego prethodne noći. Feharađe Rasulullah sallam filileti thanije, pa izašao drugu noć. Allahu poslanik sallam sallam. Fesallu bi salati, pa su oni klanjali za njim. Fe asbeha nasu jed korune dalik. Pa su ljudi opet pričali o tome. Proširila se vijest. Fekethura ehlu mešid mine lejleti thalite. Pa kaže, pa je bilo mnogo ljudi u mešidu treću noć. Feharđe fasallu bi salati. Pa je izašao, pa su opet klanjali za njim. Felemma kaneti lejletu rabija, ađizel mešid an ehlihi. Četvrtu noć nisu mogli svi da stanu u mešid, koliko se ljudi okupilo. Felem jahruđi lejim. Pa im nije izašao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Felem jahruđi lejim Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Fatafiqa riđalu minhum jekulun. Pa su neki od ljudi od njih, pa su neki od njih govorili esala. Znači, podignuto glasa su govorili namaz. Da bi podsjetili, znači, da pozorili, da bi čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Felem jahruđi lejhim Resulullah sallallahu alejhi ve sellem hata haređe li salatil feđr. Nije mi izašao sve dok nije izašao da klanja sabah namaz. Felemma kada salatil feđr akbele ala nas. Pa kada je klanjao sabah namaz, okrenuo se ljudima. Thumma tešehede feqal. Pa je donio tešehud kao uvod prije govora i rekao emma ba'd. A zatim fa innehu lem jahfe alejje še'nukum. Nije mi skriveno to što vi radite, što ste radili, odnosno što ste ga čekali. Lem jahfe alejje še'nukum elejle. Ovu noć, znači. Walakinni hašitu en tufrada alejkum. Međutim, bojao sam se da ma ne bude propisano, da ne bude obavezan namaz. Fata'ajizu anha. A da vi onda ne budete u mogućnosti da to izvršavate. Hadis mutafekun alejh. Ovaj rivajet također, znači, potvrđuje slično što je u hadisu prije, znači ovaj hadis od Aiše potvrđuje ono što je došlo od Zaid ibn Thabita. A to je da su u stvari to bile te situacije u kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, u kojima je klanjao sa ashabima ono što mi danas zovemo teravih namazom. Znači, to su te bile situacije. Ima još u drugom, znači treći hadis, dođe ovo su dva hadisa mutefekun alejhi. Treća situacija se prenosi od Ebu Zerra.
u hadisu koji bilježi četvorica, znači četvorica autora Sunena, Tirmizi ga ocjenio vjerodostojnim, također Ibn Huzeime vjerodostojnim, Šejh Albani također vjerodostojnim, znači hadis opće prihvaćen, a u njemu je došlo nešto slično opisano, znači kako je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem noćni namaz, pa su sa njim klanjali ashabi. U tom tekstu, u tekstu tog hadisa je došlo da kaže Ebu Zer, sumna me Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem Ramadan felem jekum bina še'un mine šehri hata beqije seb'un feqame bina. Kaže, poslali smo sa Allahom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem Ramazan, pa nije klanjao sa nama ništa u toku mjeseca Ramazana, sve dok nije ostalo 7 dana. Hata beqije seb'un. Dok nije ostalo 7 dana od Ramazana. Feqame bina, pa je klanjao sa nama. Hata dhehebe thuluthu lejl. Tako, kaže, klanjao sa nama, kaže, tako da bi odšla trećina noći. Do trećine noći bi klanjao. Felema kaneti sadisetu, lem jekum bina. Kada je došla, znači, šesta, znači, od noći koje je ostalo, kaže, lem jekum bina, nije klanjao sa nama. Felema kanet hamisetu, kada je bila 5. od noći koja je ostala, hame bina. Klanjao je sa nama, hata dhehebe šatru lejli. Tako da bi otišlo, kaže, pola noći. Do pola noći bi klanjali. Fekultu ja Resulallah, leu nefeltena qiyame hadi lejle. Pa sam rekao, Allah poslaniče, kada bi mi klanjali kao na filu, znači, qiyam hadi lejle, ovu noć. Znači, noć čitavu da klanjaju. Jer su klanjali pola noći. Pa je on odgovorio, fekal, ina rajule ida salla ma'al imami hatta yansarife husiba lahu qiyamu laylatin. Zaista čovjek kada klanja sa imamom, sve dok on ne preda selam, hatta yansarif, znači dok ne preda selam, dok ne završi namaz, husiba lahu, računa mu se qiyamu laylatin, kao da je klanjao čitavu noć. Qiyamu laylatin, u drugim rivajatima spominje to laylatu kamila, čitava noć. Felemma kanete rabi'atu lem jekum. Kad došla četvrta noć, nije klanjao. Felemma kanete thalifetu džema ehlehu anisahu. Kad je bila treća, kaže, sakupio svoju porodicu, svoje žene, van nase feqame bina. I ljude, pa je klanjao sa nama. Hašina en jefutena felah. Kaže, feqame bina hata hašina en jefutena felah. Kaže, toliko smo klanjali dugo da smo se bojali da će nas dosiknuti felah. Ovdje upitano u rivajetu došlo, u hadisu nasog došlo, kale, kultu mel felah. Šta je, kaže, felah? Kaže, kale, es-sehur. Bojila smo se, kaže, da će nas promašiti, da nećemo, znači, da će nas mimojići sehur. Thume lem jekum bina beqijete šari. Zatim, kaže, nije klanjao sa nama ostatak mjeseca Ramazana. To je znači u rivajetu od Ebu Dera. Znači ovo su ta tri hadisa, ova prva dva od Zaid ibn Thabita, drugi od Aiše i treći Ebu Dera, u kojima se upisuje kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao noćni namaz u toku Ramazana. Što je danas poznato kod nas kao teravija. I danas se tako kod nas tretira, računa se, i tako se naziva tim imenom, a vjerovatno znate da je riječ teravija, teravih namaz, da je u stvari ona nastala, da ona nastala time, dobila je to ime zbog toga, inače riječ teravi se vraća na riječ istiraha, odmaranje, da je nastala zbog toga što klanjači kada bi klanjali, oni bi odmarali nakon 4 rekata, u većini slučajeva kako se prenosi, da bi klanjali 4 kata 2 po 2, pa napravi pauzu, odmaraju, pa onda opet 4 kata 2 po 2, pa odmaraju. Shodno, jel, rivajetima, da li si klanjali 11 rekata ili 23 ili 21, kako došlo nekim rivajetima. Prošli put smo govorili o tome. Znači, to su te, ovo su stanja, kako je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje je što najbitnija stvar. Pojašnjeno je ovdje razlog zašto poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao teravih namaz, što mi ga danas zovemo teravi namaz, zašto nije konstantno klanjao svaku noć u Ramazanu, zašto je preneseno samo u nekoliko slučajeva da se to desilo.
iz razloga, znači tekst hadisa kaže, zato što se bojao, hašitu en yuktebe alik, bojao sam se da nam ne bude propisano. A da je propisano, kaže, vi ne biste bili u stanju, bilo bi nam otežano da izvršavamo i taj vađib. To je razlog. A onda nakon toga, nakon što je prošla bojaza, nakon što je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekir je, zašto Ebu Bekir nije uveo teravih namaz? Da li to što uveo Omer radijallahu anhu, da li to znači da je on bolji od Ebu Bekra? Ebu Bekir je bio zauzet čime? Borbom protiv otpadnika. Znači, bio je zauzet većim, krupnijim stvarima, kada je bio umet, kada su bili muslimani, na velikom ispitu, znači nakon što se islam proširio čitavoj arapskom poluostrvu, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odmetnuli su se svi osim Mekke i Medine i Taifa. Ostali su svi rekli, znači, da se vraćaju na ono čemu su bili. Neki od njih nisu odbili se da daju zekat, a ostali su računali su da su ostali u islamu. I tako da je to bilo, znači, bitnija stvar i presudnija stvar, i presudnu ulogu odigrao Ebu Bekr da ponovo vrati, za 2 godine vratio po arapsko poluostrvo ponovo sve u islam. Sa borbom, naravno, sa Allahovom isukanom sabljom, Khalid ibn Velidom, koji je odigrao presudnu ulogu u tome. Dobro. Iz ovog se, znači, razumije, sallallahu alejhi ve sellem nije ustrajao u klanjanju teravih namaza, što mi danas tretiramo teravih namazom, da je to poslije uvedeno za vrijeme hilafeta Omera radijallahu anhu. I da od tada postaje sunnet kod muslimana. Zašto je ovo bitno da znamo ove hadise u kojima je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem teravih namaz, odnosno kijam, ali zato što je ispravno reći da je u stvari teravih namaz nije to novotarijek uveo Omer radijallahu anhu, nego je to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je klanjao nekoliko navrata u džematu sa ashabima kijamu lejl za vrijeme Ramazana, što se danas zove teravija. A onda je to poslije, nakon što je prošla bojazan da će postati obaveza muslimanima, jer je prekinuta objava, vahij je prekinut sa smrću poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda je to ponovo oživio Omer radijallahu anhu i složili se ashabi na tome. Nije prenešeno ni od koga od ashaba da je rekao da je to neispravno, da to nije u redu, da ovo da ono. Samo se razišli ashabi međusobno, jel bolje klanja teravih namaz kod kući ili u džematu sa džematijama u mešćidu. I zbog toga je, znači, bitno da znamo ovo, jer nije ispravno dokazivati sa postupkom Omera da je on došao sa nekom novinom, novotarijom. Dobro, samo prije toga da spomenem vrlo bitnu stvar, a to je, kao što kaže Imam Nevevi, itefaka ulema, složni su učenjaci da je mustehab klanjati teravih namaz. Složni učenjaci, odnosno čak neki prenose iđma učenjaka. Znači, nema razilaž među učenjacima ovog umeta, nakon što Omer radijallahu anhu uveo teravih namaz, da je klanjanje teravih namaza, da je sunnet. Razilaže se oko toga šta je bolje. Klanja teravih namaz u kući sam ili sa porodicom, ili je bolje klanjati u džematu u mešćidu. Džumhur učenjaka je na stavu da je bolje klanjati u džematu u mešćidu. Na tome su hanefijski mezheb, šafijski mezheb, hanbelijski mezheb i neki od učenjaka iz malikijskog mezheba. Znači, džumhur učenjaka je na stavu da je bolje klanjati u džematu u mešćidu. Zbog čega? Šta je dokaz? Zato što je to tako uveo Omer radijallahu anhu, prihvatili to ashabi, to iđma ashaba. Iđma ashaba je argument u šerijatu. Ako jedan iđma je ispravan, ispravan iđma ashaba. Da su složeni na tome bili. Učenjaci koji smatraju, drugo mišljenje ili prvo svejedno, koji smatraju da je bolje klanjati u kući, jer je, znači, Ebu Bekr klanja u kući.
travi namaz. Omer radi Allahu anhu nije prenosio da klanja u džematu, nego je kada je uspostavio da se klanja u džematu, on je dolazio i hodao i pregledao i nije klanjao sa njima. Uglavnom, to je poznato, taj stav prenesen od Malika. Od Malika je prenesen, unutar malikijskog mezheba je taj stav poznat, da je bolje klanjati ravi namaz u kući pojedinačno, prenosio od Ebu Jusifa, hanefijskog učenjaka, također od nekih učenjaka i šafijskog mezheba, da je bolje klanjati u kući ravi namaz nego za imamom u džematu. Sada smo se mi približili tako iftaru, pa ćemo prekinuti, pa ćemo nastaviti, znači nakon iftara 20 minuta da upotpunimo ovu temu, inšala, da upotpunimo priču o teravi namazu. Molim Allah dželešanu da nam ukabuli post i da ovo što smo čuli bude dokaz za nas, a ne protiv nas. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Vraćamo se na prethodnu temu koju smo govorili o propisanosti klanjanja teravih namaza. Spomenuli smo da imaju dva hadisa Mutefakun alejhi od Zaid ibn Thabita i od Aisha radijallahu anha, gdje je potvrđeno da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao sa ashabima u džematu qiyamu lejl nakon u noći Ramazana, znači nakon jacije namaza. Ponovio je to nekoliko puta, a onda u rivajetu kod Ebu Zera također nekoliko dana je to radio i prekinuo sa tom praksom i pojasnio razlog toga iz bojazni da to ne bude propisani namaz muslimanima, a to će biti teško, a to bi bilo njima teško da se tako desilo. Zadnje što smo govorili je spomenuli smo da nema razilaz među učenjacima da je mustehab klanjati teravih namaz nakon što je Omer radijallahu anhu uveo praksu klanjanja teravih namaza u džematu. Naziv teravih namaz rekli smo da je nastao tek poslije i da se osnova vraća se na riječ odmaranje, što znači da su oni koji sklanjaju teravi da su odmarali među rekatima kada su klanjali. Također spomenuli smo da učenjaci razilaze oko toga šta je vrijednije klanjati teravih namaz u džematu, u džami ili kod kuće pojedinačno ili sa porodicom. Pa smo spomenuli da su tri mezheba na tome da je, odnosno džumhur učenjaka, da je mustehab klanjati u džami, u džematu sa vitr namazom, a manja skupina učenjaka na čelu sa imamom Malikom i malikijski mezheb, da je bolje klanjati, mada u tom malikijskom mezhebu ima razilaženje, jedan i drugi stav imaju, da je bolje klanjati kod kuće sam. Ima o tome izjava, dosta izjava od selefa, koji su davali prednost klanjanju teravih namaza pojedinačno da osoba klanja sama kod kuće. Osoba klanjanja teravih namaza, odnosno kijamu lila, se vraća na nepoznati hadis od Ebu Hurajre radijallahu anhu, koji mu tefeku na lehi, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem posticao na kijam Ramazana, odnosno da je rekao men qame Ramadana imanem ihtisaben gufir lehu ma taqadama min zembih, onaj poznati hadis mu tefeku na lehi, ko klanja noćni namaz sa imanom i ihtisabom, znači želeći sa nijetom da ima nagradu Allahu dželešanu, gufire lehu ma taqaddama min zembih, budu mu oprošteni grijesi prije toga, misli se ovdje na mali grijeh, ne na velike grijehe, po većini učenjaka, što je ispravno. I u tom kontekstu ima dosta hadisa koji potvrđuju propisanost klanjanja noću za vrijeme Ramazana. Samo je, znači, razilaženo oko toga šta je vrijednije, da li u džematu, u džami, što danas se naziva teravijom, ili je bolje pojedinačno sam kod kuće osoba sama da klanja. Uglavnom, ove hadise koje smo malo prije spomenuli, iz njih se zaključuje, kao što sam malo prije rekao, da je teravih namaz u stvari sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da ga je Omer radijallahu anhu oživio za vrijeme svoga hilafeta, nakon što je prestala mogućnost toga da bude propisan, da teravih namaz bude propisan muslimanima, odnosno noćni namaz. Hadisi ovi ovdje što su spomenuti ukazuju na to da na fila koja se klanja u džematu,
kao što je ovdje teravih namaz, da nije propisano da se za nafilu uči ezan i kamet. Znači, nema posebno, ako se, recimo, ako uzeli sada da se klanja teravih namaz, ne odmah za jaci, nego se klanja u zadnju trećinu noći, kao što imamo danas praksu u raznim mjestima širom islamskog svijeta, nije propisano da se uči ezan i kamet. Niti da se poziva riječ o salatu, džamija i tako dalje, kao što za druge namaze. Druge namaze sa određenim povodima. Također, iz ovih hadisa se razumije da je, i to je tekst hadisa, da je sve na file u osnovi najbolje klanjati kod kuće. To je osnova. Jer tekstu hadisa došlo da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem alejkum bi salati fi buyutikum, na vama da klanjate namaz u vašim kućama, fa inna khayra salati al-mar, najbolji namaz čovjeka fi beitihi je namaz u njegovoj kući, illa salati al-maktube, osim propisane namaza, farz namaza. Znači, čak i sunete je mustehab, i to je došlo u vjerodostojnim hadisima od Abdullah ibn Omera, je Abu Hurajra prenio da je sunete poslanik sallallahu alejhi ve sellem, većina suneta je od pet namaza, oni potvrđeni suneta klanjao je kod kuće. Ovdje je, znači, izuzetak teravih namaz. Teravih namaz je došao ovdje kao izuzetak. Da ga je propisano klanjati u džematu, u džamiji, za razliku od drugih nafila. I ne samo da se klanja u džami, nego da se klanja u džematu. Inače, osnova da na filu nije propisano klanjati u džematu. Pa ako bi neko ustrajavao da dođe, da recimo da kaže, da se dogovore neko iz nekog džemata, udruženja, mešćida, nije bitno, da kaže, hajmo mi sad klanjati kjamu lil svaku noć. Da klanjamo 8 rekata, 11, nije bitno, sa vitretom. I da tako ustrajava čitavo vrijeme, to je bila novotarija, ako je ustrajala na tome, to je postala novotarija. Nije propisano na filu klanjati u džematu. Oni slučaj što se prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je sa njim klanjao, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem počeo da klanja sam kijamu lejl, pa mu se pridruži u hadisu Abdullah ibn Abbas, u drugom hadisu Huzeife, u trećem hadisu Abdullah ibn Omer, ti slučaj što su prenesedu vredostojnim hadisima, da su oni klanjali s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, on ih nije organizovao, nije tražio, nije klanjao, nije posticao na to, nego su oni njemu, sa njim pridružili i klanjali noćni namaz. I nije to bila stalna praksa. Što znači da je to nekad dozvoljeno raditi, nema smetnje. A da postane stalna praksa klanjati na filu u džematu, da postane stalna praksa, znači to ako bi se na tom ustrajalo, mogla bi postati novotarija, ako se pogotovo ako se smatra da je to, da u tome vrijednost, da ima se veća nagrada i tome slično. Ovdje mogao biti uzetak jedino kod kuće, ako bi muž klanjao sa suprugom ili sa djecom unutar kuće, klanjao noćni namaz u džematu, za cilj da ih navikne, naravno tu bi se onda vjerojatno dešavala situacija da ne bi uvijek ustrajavali na tome. Uglavnom, znači, teravih namaz je izuzetak u ovom slučaju. Ili namaz istisqa, namaz za kišu, oni su izuzetak i oni je bolje klanjati, kao na fila, njih je bolje klanjati u džematu. Jer i namaz za kišu je propisano da se klanja u džematu. A također i teravih namaz, a na ukazuju ovi hadisi, odnosno to je postala praksa nakon Omera radijallahu kada je on uveo. Mi smo, ako se sjećate, prošli put govorili, spomenuli smo rivajet, odnosno nekoliko rivajeta koji su potvrđivali, odnosno pojasnili kako je došlo do tog da je Omer radijallahu anhu da je uveo klanjanje teravih namaza. Nakon što, prije toga, uopće se nije klanjalo. Znači, nije se klanjao teravih namaz. Pa sam spomenuo onaj rivajet koji bilježi Buharija u svome sahihu od Abdurrahmana ibn Abdul Qarija. Ja ću prepričati taj hadis zbog njegove bitnosti, kada on kaže, izašao sam sa Omerom radijallahu anhu jedne noći u toku Ramazana u mešćid, kaže, pa smo zatekli tamo ljude da klanjaju u mešćidu, neko je klanjao odvojeno sam za sebe, a neko je klanjao, pa su za njim klanjala skupina ljudi. Pa je Omer radijallahu anhu rekao, inni era leu džema'tu haulaj ala qarin vahidin lekane emsel. Mislim da bi, kaže, kada bi sakupio ovi da klanio za jednim karijom, bilo bolje. Bilo bi, znači, bolje za njih da klanio svi za jednim učačom. Pa je odlučio da tako i uradi, pa je, kaže, odredio Ubej ibn Kaba da on bude imam i postavio ga za imama, pa kaže, pa smo onda nakon toga jednu noć izašli,
pa smo vidjeli ljude da klanje Zube ibn Kaba, znači teravih namaz, kada je već uspostavljen. Pa je Omer rekao, oni poznate riječe, ni'amel bid'atu hadihi, divna je ovo novotarije. Naravno, ovdje nije ispravno kazivati s ovim riječima Omera da je Omer došao sa novotarijom, niti da on smatra da ima lijepa i dobra novotarija, nego ovdje novotarija riječ znači ono što znači u osnovu arapskom jeziku, bida da stvar znači novina. U arapskom jeziku bida znači nešto novo. U ovom slučaju rekao, divna je ovo novina. Jer u osnovi klanjanje teravih namaza, odnosno kjamu lila u džematu, to je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije. Prije toga i pojasnio razlog zašto je to prekinuo, pa kada je ovo Omer radijallahu anhu uveo, znači nije on došao sa nečim novim. Tako znači da ove njegove riječi ne znači da je on smatra da ovo novotarija u šerijeskom smislu, nego u jezičkom smislu. I o tome su govorili učenjaci, znači ovo nije od mene, govorim kako su učenjaci to protumačili odgovarajući na novotar koji pokušavaju sa ovim da dokažu da je opravdano što su uvele raznorazne novotarije u raznoraznim mjestima. A onda Omer radijallahu anhu rekao tom prilikom isto veleti je namune anha afdalu min allati yaqumun, kaže znači onaj period, ono vrijeme, zadnja trećina noći kada oni spavaju, to je bolje vrijeme za klanjanje nego u vrijeme kada oni klanjali su poslije jacije namaza. Kaže yuridu ahire lejle, misli kaže na zadnji dio noći. Wa kana nas yaqumuna awalu, a ljudi su klanjali u prvom dijelu noći, znači nakon jacije namaza. Ovo je rivajet kod Buharije, odnosno ovaj hadis, ovaj tekst hadisa, pojašnjava kako je došlo do toga da su klanjali. A onda ono što je došlo, pojašnjenje toga koliko je klanjao, koliko je Omer radijallahu anhu uspostavio ashabe da klanju namaza, da li su klanjali 23 rekata, kao što je došlo u rivajetu od Jezid ibn Rumana, bilježi Malik u svome Muvatteu, od Jezid ibn Rumana, da on kaže, kane nasu fi zemeni Omer, yaqumuna fi Ramadan, bi se lateva i šrin reka. Kaže, ljudi su vrijeme Omera radijallahu anhu u Ramazanu klanjali 23 rekata. Bilježi ga, znači imam Malik u svome Muvatteu, prva hadijska zbirka koja je napisana u islamu. U njoj se znači navodi ovaj rivajet i na osnovu ovog rivajeta učenjaci tri mezheba su uzeli, rade po njemu, a to je znači Hanefijski, Šafijski, Hanbelijski su na stavu da se taravija klanja 23 rekata. 20 rekata taravih, a 3 rekata vitreta. Odatle je to nastalo. Međutim, ovdje ima problem s koje strane što ovaj rivajet oko njegove redostojnosti, ovaj rivajet od Jezid ibn Rumana, oko njegove redostojnosti ima razilaženje. Šejh Albani smatra da je ovaj rivajet ima slabosti i da je slab, a smatra da je rivajet u drugi rivajet koji je prenesen da je klanjao 11 rekata, da Omer radijallahu anhu postavio ljude da klanjaju 11 rekata, da je taj rivajet od Sa'ib ibn Jezida, da znači od Muhammed ibn Jusuf prenosi od Sa'ib ibn Jezida da je Omer radijallahu anhu naredio ljudima da klanjaju 11 rekata. Ovaj rivajet je vjerodostojan. Šejh Albani ocjenjuje njega vjerodostojnim, ove ostale smatra da ima slabosti. S tim da učenjaci, mnogi učenjaci muhadisi dižu na stepen prihvatljivog ovog, jer se radi po tom rivajetu od Jezid ibn Rumana od 23 rekata, iako u njemu ima slabosti. Znači, ispravnije sa strane vjerodostojnosti, vjerodostojniji rivajet u kojem je došlo da je Omer naredio se klanje 11 rekata od onog što se prenosi da je naredio se klanje 23 rekata. A jedna i druga predaja, znači, bilježi ima Malik u svome Muvatteu, a također prenosi i Muhammed ibn Nasr Mervezi, on prenosi u svojoj knjizi Kadru Salah, kada spominje rivajete vezan za ovu temu. Uglavnom, znači, to je ovo što smo spomenuli, ovdje što je vezano za koliko su klanjali, i ako se sjećate, prošli put smo govorili o tome, nismo spomenuli ovdje za malikijski mezheb. Malikijski mezheb, kod njih je propisano, odnosno u mezhebu, da je mustehab da se klanja teravih namaz 36 rekata. 36
dva po dva rekata, 36 rekata se klanja teravih, a 3 rekata vitreta. Kako su on došlo do otkojim 39 rekata? Što naravno jako mnogo rekata, 39 rekata, nama mnogima 20, puno, a kamo 30, 36. Kako je došlo do toga? Ima zanimljiva priča, prenosi se. A to je da su u Meki klanjalo, da su u Meki klanjalo sad imamo verziju, ili klanjalo se 20 rekata ili 11. Ako uzmemo ovu verziju da se klanjalo 23 rekata. Klanjalo se, znači, u Meki 20 rekata sa 3 vitreta. Pa nakon 4 rekata su pravili pauzu. Klanjali 4 rekata i napravili pauzu. Kad su pravili pauzu, ljudi tavafe oko Kabe. I kad tavafe oko Kabe, onda je mustahab opet klanjati još 2 rekata nakon tavafe. Pa klanjali još 2 rekata. I tako su, znači, 4 pauze se pravile između 20 rekata, 4 pauze se pravi. 4 puta tavafe, oni koji su tavafili, naravno ni svi, ali su, a ljudi iskoristi to vrijeme, se pravila pauza malo veća, duže se klanjalo, počitao noć. I kad pravi pauzu, znači skupina ljudi ode tavafi i klanja 2 rekata. Pa su onda ovi u Medini rekli, on više se vapa zarade od nas. Kako sada mi nadoknada imamo mi više se vapa? Pa su došli na to da se računaju, aha, znači jedan tavaf, to vrijedi otprilike 2 rekata, još 2 klanja i to je 4 rekata. 4 puta, još 4 puta tako u tog teravije, 4 puta 4, 16. Hajmo doda 16. Pa dodali na oni 20, 16 rekata. I tako je nastalo 36 rekata. Sa 3 vitreta. E sad kad su uveli 36 rekata sa 3 vitreta, sad znači imamo isto. Sad klanjamo i mi koji oni isto imamo broj rekata. Jel, nadoknali smo ono što oni imaju tu mogućnost za tavaf i klanjaju još 2 rekata. To je jedno pojašnjenje kako je došlo do toga. Onda je došao Imam Malik, kada je živio svoje vrijeme, on je zatekao u Medini da klanjaju 39 rekata. I on je uzeo, znači da je to praksa ono što su klanjali u Medini, da je u njeg inače u osnovi, znači nakon Kur'ana, sunneta iđma, jedan od izvora iđma Medine, odnosno ono na čemu praksa Medine, na čemu zatekne stanovnike Medine, odnosno učenjake, ljude, što su praktikovali, od vjere da je to u stvari od islama. Nemoguće, kaže, za vrijeme poslanika sallallahu do njega, preko nekih 150 godina, da se uvede, da se izmijeni nešto ili da bude nešto uvedeno da, i na tome budu učenjaci, a da to nije islama, da nema osnova. To logikom tako dokazivao, poznat unutar malikijskog mezeba, da su smatrali praksu Medini izvorom šerijeta i tako ima Malik, znači, uzeo to što je zatekao, kako su klanjali u mešćidu poslanika sallallahu sallam, da je to taj broj rekata koji on uveo u svom mezhebu, da je propisano da se klanja. Naravno, pa se sad tema oko toga, koliko rekata je propisano da se klanja teravih namaz. Šta su rekli učenjaci o tome? To je duga tema, jako duga tema. Nije to tako jednostavna tema, ima veliko razilaženje učenjacima. Znači, to preko 15 stavova učenjaka ima oko toga koliko je propisano klanjati teravih namaz, koliko rekata, a to razilaženje govori samo o tome, znači, da ima neki direktan šerijatski tekst koji to pojašnja, onda se toliko ne razišli. Nego su, glavno je to neki ištihad od mnogih učenjaka, što su oni smatrali, koliko smatrali da je propisano klanjati. Koga interes detaljnije oko tome, broj rekata teravih namaza, ima detaljan tekst koji sam davno pisao prije 10 godina, znači gdje tačno ima navedeno koji su stavovi učenjaka, naravno, pored ovog na čemu su mezebi, mimo mezeba, šta su rekli veliki imami, poznati imami, oko toga da li teravih namaz ima uopšte propisan broj rekata ili nema, ili ima u tome širine, i to je zanimljiva, vrlo bitna tema, a onda to vrati na našu stvarnost. I da li je tačno što kod nas uvriježeno da je sunnet klanjati teravih namaz 11 rekata, 8 i 13, da li je to tačno stvarno sunnet, jel ima konkretnog dokaza da je to sunnet? Vjerojatno mnogi misle da je dokaz to što Aisha radijallahu anha prenosi hadis mutefekun alejh, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i u Ramazanu, nije klanjao, kaže, ni u Ramazanu, ni van Ramazana, kaže, više od 11 rekata. Klanjao bi 4, kaže, ne pita o njihovoj dužini i njihovoj ljepoti i tako dalje, klanjao 3 rekata poslije vitreta. Uglavnom, mnogi dokazuju s tim što ona prenosi da on klanjao tako kijamu li, ona opisuje kijamu li da je klanjao. Ne, ona ne opisuje teravih namaz, nije niklao ni poslanik sa Allahom, osim onih slučaja koje su malo prije spomenuli. Znači, to je bila njegova praksa kijamu lila i Ramazan i van Ramazana. Pa mnogi dokazuju s time da je to u stvari mustehab klanjati, da je tako mustehab klanjati teravih namaz, što je pogrešno.
površnost više ulaz, zato što uopće to nije on klanjao teravih namaz, nego klanjao kijamu lil. I na kraju kraja on je klanjao, dugo klanjao, znači klanjao bi nekoliko sati bi klanjao, jer u hadisu je došlo o dužini i ljepoti namaza, ne pitaj, i klanjao bi, a da, mi današnje teravije imam, vi znate koliko kod nas danas klanja, to uči se jako malo, jako skraćeno, znači nije slično tome, i ovo što imamo na teraviji, znači uopće poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije klanjao teraviju, nego kijamu lil. I nije klanjao u džematu, mi klanjamo u džematu. Znači, velika je razlika. A ono što se prenosi, to je Muhammed ibn Nasr Mervezi naveo u svojoj knjizi, prenosi rivajete od selefa, kako su oni klanjali teravih namaz, pa je spominjao da su oni klanjali od 20 do 30 ajeta na jednom rekatu. Otprilike dođe oko 2-3 stranice, 2,5 stranice, što dođe jedna osmina od džuza. Na jednom rekatu bi učili i klanjali, kada bi klanjali teravih namaz. To prenosi se mnogi od selefa da su tako klanjali. Znači, toliko bi dugo učili na jednom rekatu. Dok je u Hanefija poznato da se uči na jednom rekatu, jedna stranca, je li tako? Ovo što imamo praksu kod nas, da se u Mekki i Medini, da se uči po jedna stranca na jednom rekatu, 20 rekata, se klanja to po hanefijskom mezebu. To po hanefijskom mezebu, jer to u Hanefija je sunet, da se uči u toku Ramazana, se proči sunet, mada nema dokaza za to. Da se prouči čitav Kur'an, da se učini hatma, da se na svakom rekatu uči po jedna stranica. 20 rekata, 20 stranica, znači jedan džuz za jednu noć. Za tako nešto nema dokaza. Znači, nema dokaza da to sunet proučiti hatmu za vrijeme Ramazana, nema dokaza nikakvog, niti da je mustehab tako da se uči jedna stranca, nego je to njihov ičtihad i njihovo mišljenje unutar mezheba. Drugi mezheb imaju drugačija mišljenja koliko treba učiti. Šafijski i hanbelijski imaju stav u smislu, ako se oduži sa kijamom, da se uči duže Kur'ana, više Kur'ana. Ako je kratak kijam, manje se uči, a više se rekata klanja. To je poznato što se prenosi od imama Šafije. Uglavnom, duga je tu tema oko broja rekata. Ovdje, znači, zanimljivo, ako koga interesuje historijski, kako je došlo do ovog da se kod nas, da imamo danas u raširenom svijetu, da se klanja teravih poslije jacije, imamo sad neki kijamu lil poslije da se klanja u zadnju trećinu noći, zadnjih 10 dana, zadnjih 10 noći Ramazana se klanja. Otkud ta praksa koju je uveo? Nije to saudijska novotarija, to se klanjalo i prije. Prenosi se to od Ebu Zure 6. stoljeća hidžretskog, da je on prvi tako nešto uspostavio da se klanja. Od njega je preneseno. S vremena na vrijeme se to na nekim mjestima klanjalo, da bi u zadnje vrijeme to bilo rašireno i u Sadi i u mnogim drugim mjestima je to preneseno. Znači, da se razdvoji teravih namaz, odnosno kijamu lil, na dva dijela. Jedan se klanja poslije jacije, jedan se klanja u zadnjoj trećini noći. Nema smetnje u tome, ima širine u tome, sve to potpada pod kijamu lil. Znači, sve to iz teravih u stvari jest i kijamu lil. Tako da ima u tome širine. A mi poslije puša smo zadnji spomenuli, ako se sjećate, spomenuli smo onaj rivajet od Ibn Huzeime u kojima je došlo spomenuto kada je Omer radijallahu anhu rekao da hoće da organizuje ljude da klanjaju za jednim imamom, kada je uspostavio klanjanje teravih namaza, da je on tada postavio Ubej ibn Kaaba i Temimu Darija. Dvojicu ashaba je postavio da budu imami, mijenjali su se. Pa je rekao onaj poznate riječi nijame bidatul hadihi ili hije u rivajetu, svejedno. I malo slično prijetunom hadisu koje smo spomenuli kod imama Buharije, ali je zanimljivo da je poslije rekao, da su ljudi koji su klanjali teravih namaz, da su dovili u zadnjoj polovini Ramazana bi na vitretu dovili. Mada kod nas je prisutno u praksi da oni koji dovije čitav Ramazan, ali ovdje se prenosi u rivajet kod Ibn Huzeime da bi dovili zadnju polovinu Ramazana. Zadnju polovinu Ramazana bi dovili one poznate dove koje imamo, koje su učine na vitretu, mimo oni prenesene dovi, vredostojne dovi koja je prenesena da se uči kad god se klanja vitre namaz, na kunu, misli se ovdje kunu dova, kad govorim dova, misli se na kunu dovu, a oni bi dovili dovu što je vezana za proklinjanje kjafira i oni koji ne vjeruju u Allaha Đelešanu. Pa sam pošli put spomenuto dovu, jako je zanimljiva dova. Učili bi, kaže, dovili bi, kaže, Allahume qatil kefera, Allahu moj, kaže, uništi
kafire, eledine su dunan se bili koji odvraćaju tvoga puta i kada bune rusule koji tjerivaju laž tvoje poslanike, vola minune bivadik, ne vjeruju u tvoje obećanje ili tvoje prijetnje, u ahalif bejne kelimeti razdvoji njihovu riječ, odnosno razjedini, u alki fi kulubih rub baci njihova srca strah, u alki alihim riđzeke u adabeke ilahe alhaqi baci i kaže kazni ih kazni sa žestokom kaznom, sa tvojom kaznom ilahe al-haq. Je li to neko priča? Da? Svašta. Kaže, thumma yusalli ale nebi, zatim bi, kaže, dovio, zatim bi dovio, odnosno odonio salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže dovio jedu lil muslimine bima istetamin min khairin, dovio da uopćeno za muslimane, kasume je stagfir lil mu'min, donosio bi stikvar na mu'mine, kaže wa kana idha kana yaqulu idha faraga min la'nati al kafir wa salati ala nabi wa istikvar lil mu'minin wal mu'minat, a nakon što bi završio, znači, proklinjanje kafira, salavat na vjerovjesnika i stikvar za mu'mine i mu'minke, kaže, onda bi rekao Allahumme iyyaka na'budu wa ilayka nusalli. To ono što mi znamo, ono do što učimo u Mejtefu, kad idemo u Mejtef, što je po hanefijskom mezhebu mustahab da se uči, umjesto one koja se uči inače kod Hanabila, kod Šafija, Allahumme inna nasta'inuke. Ova Allah iyyaka na'budu wa ilayka nusalli wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nahfidu wa narju rahmataka rabbana wa nakhafu 'adhabaka al-jid inna 'adhabaka lamin 'adayta mulhiq thumma kabiru wa yahwi sajda. Zatim kaže izgovori Allahu ekber i otišao bi na sejdu. I otišao bi na sejdu, znači ovo se ovaj rivajet, znači bilježi ga Ibn Huzejme, kako su ashabi, kada je Omer radijallahu anhu uspostavio teravih namaz, kako su klanjali. I da ta praksa dovljenja, znači i da je od njihovog vremena nastala. Da ta praksa dovljenja u toku Ramazana na vitr namaz. Znači da su oni doveli više nego inače što se dovi na vitr namazu od onih propisanih dova koje su došle u vjerodostojnim hadisima. Ovi rivajete na govore, znači ovo ovdje što smo spomenuli, potvrđujem ono prethodno što smo malo prije govorili na one hadise koji, kako je došlo do toga da se uspostavi klanjanje teravih namaza, da to što je, sa čime je došao Omer radijallahu anhu, sa oživljavanje suneta koji je prekinut za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz poznatog razloga, poslije toga, poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nije to uradio Ebu Bekr, nego Allah dželešanu dao da to dođe od Omera radijallahu anhu, a to nije dokaz da je Omer bolji od Ebu Bekra, zato što je po iđma učenjaka opće poznata stvar da je Ebu Bekr bio bolji od Omera i vredniji i bolji ashab i u svemu. Sam i Omer mu je to priznavao i pokušavao je da se natječe sa njim u dobrim dijelima, pa kada je vidio da ne može i prenesen se od njega nepoznate riječi da je rekao wallahi la esbiquhu ila še'in ebeda, kaže ja ga, tako mi je Allah, kaže ja ga ne mogu ni o čemu da ga preteknem nikada, u dobrim dijelima misli ovdje. Pa tako, znači, pojasnili smo da je Bubekr bio, čime bio zauzet i zašto nije imao vremena da se posvijeti i tome. A u stvari, nama je dobro poznato da su mnogi od četvorce halifa, šta je dokaz to da trebamo slijediti? Ako neko je rekao, pa dobro, to je došao Omer. Zanimljivo ovdje, već govorim o tome, da je da ima neko može da kažemo da je učen, da smatra da klanjanje teravih namaza nije propisano, da je to novotarija. Pa ima jedan učenjaka smatra da je klanjanje teravih namaza, daci zrakata, da je to novotarija. Koji je to učenjak? Imam Sanani, što je komentarica u Subulu Selam, što je on smatra da je klanjanje daci zrakata, zato kad je došlo u slaboj predaji, nije došlo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, svakako slaba predaja, a svakako od Omera radijallahu anhu došlo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao kıyamul lejl 11 rekata ili 13, što došlo u drugom rivajetu, pa smatra da notarija. Narod u tome pogriješio, nema sumnje u tome pogriješio. Zašto je to pogriješio? Zato što je praksa četvorice halifa, hulefaj Rašidin, po tekstu hadisa, ono sa čime oni dođu i slože se muslimani, postane iđma za vrijeme njihovog života, da je to sunet islama. Kao što je došlo ono u hadisu, poznatom hadisu,
u kojoj bilježi Tirmizi u vredosnom hadisu, koji inače uvršen u 42 neveve hadisa. U dijelu tog hadisa je spomenuto od Irbada Sarije, naravno, u njemu je došlo, znači u tekstu hadisa, u alejkom bi sunati, u asunati hulefaj rašidin il mehdijin, na vama je da se držite, kada dođe vrijeme, znači razilaženje umetu, držite se moga suneta i suneta pravednih halifa mehdija, oni koji su na uputi. Adu alih da bi navađi, čvrsto se držite za njih zubima i tako dalje. Znači ono sa čime dođu četvorca halifa, i na tome se složuju i muslimani, to postaje sunet. A mi smo spominjali tu, znači ima primjere za skoro svakog od halifa, neko sa nečime je došao. Znači borba Ebu Bekra protiv otpadnika, stvari su od njeg te uzete i on je došao sa time. Omer radijalan došao sa teravijom, mnogim drugim stvarima, ali je radijalan borba protiv koga? Protiv Haridžija, odnosno Ehli Bagi, bogat, oni koji izađu protiv muslimanske vlasti, protiv namisnika, protiv halife, kako se ophoditi prema njima. A Osman radi Allahom došao sa čime? Sa ezanom, drugim ezanom, za ime džume namaza. Znači ima, svaki od njih ima nešto sa čime je došao, što je uopće prihvaćeno u sve četiri mezheba. A propise borbe protiv onih koji izađu protiv Ehlu Bahi, koji izađu protiv, znači, mogu se reći, on pobunjenici koji izađu protiv muslimanske vlasti, borba protiv njih, na koji način se borbi, to propise uzeti uglavnom ono kako se opodio Alija radijallahu anhu. Tu su neki praktični suneti koji su ostali nakon njih, što je opće prihvaćeno, sve četiri mezebaju. A ima i drugi stvari, nije samo ovo što su spomenuli. Tako znači da ovo nije, uopšte se ne može tretirati da je Omer došao sa novotarijom, nego je, ako bi uzeli da to nije uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da nije klanjao on teraviju uopšte, da nije klanjao teraviju, nego klanjao, nikad nije klanjao u džematu sa ashabima, ne klanjao samo kijamu lil. Pa došao Omer radi Allahom, pa prihvate ashabi ovo, bilo bi to i dalje sunet koji je došao nam u hadisu da ga trebamo prihvatiti slijediti. Pogotovo što je iđma ashaba za njegovo vrijeme bilo na tome da su to privatili i to slijedi. Smatrao se da je to, niko nije negirao da kaže da je to novotarija, da to nije ispravno, da tako ne treba organizovati muslimane i tome slično. Čak se prenosi od Alije radijallahu anhu da je rekao nevarallahu ala umere fi kabrihi da Allah dželešanu da nura svjetla u kaburu Omera radijallahu anhu kema neuvara alina mesađedana, kao što je on osvijetlio naše mešđide. Sa čime je osvijetlio mešđide? Sa čime sa namazom, sa taravi namazom u toku Ramazana. To je ono što je došlo od njega, što je postala praksa. Čak učenjaci poslije toga spominju, znači da nema razilaženja među učenjacima, da je teravi namaz mustehab. Nazvan teravi namaz, rekli smo, zbog čega, a u osnovi je to u stvari kijamu lil. U osnovi je to bilo kijamu lil. U hadisu je također ovdje spomenuto, znači da je Omer u ovim rivajetima, da je Omer postavio dvojicu imama u Bej ibn Kaba koji je bio poznati karija i za koji je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da se uzme od njeg Kur'an, da se uči. A postavio i Temimu Darija koji nije bio poznati karija, što znači da je bilo učeniji i većih i boljih učača od njega, a nije postao. Šta je ovo dokaz? Kažu mnogi učenjaci da je to dokaz u stvari da nema smetnje da se postavi za kariju neko koji nije, ne mora biti najbolji u toj oblasti. Znači nema smetnje da se stavi neko koji nije na najvišem stepenu učenosti po pitanju ovdje učenja Kur'ana. S tim da ovdje neki učenjaci dokazuju, eto, postavio je Ubej ibn Kaba zato što on bio najbolji karija. I to je dokaz da kad neko kod predvodi namaz da treba biti najučeniji u Koranu, što je poznato razilaženje među učenjacima, i znate dobro da imaju dva mezheba koji smatraju da ima, naravno ne postavljen imam u mešhidu, nego ima, kada se negdje sakupi muslimani, klanjaju da imam treba biti, dva mezheba su na tome da treba biti najučenija osoba. To su hanefijski i malikijski, dva mezheba šafijski i ambelijski na tome da treba biti akrahum ligitavla, onaj koji najbolje uči Allahovu knjigu, pa se različno kod toga šta znači akra, najbolje uči. Jedni kažu onaj koji ima najviše hifsa, koji najljepše uči, najljepše glasa. Jedno i drugo mišljenje ima unutar kod šafija i hanabila. A njima, što ne ide u prilog šafijama i hanabila, to je da je Ebu Bekr kad došao za halifu, on je bio imam i on je predvodio muslimane. Omer radijallahu anhu kad došao za halifu, on je predvodio muslimane. A nijedan i drugi nisu spomenuti među sedam ashaba koji su spomenuti u hadisima mutefekun alejhi, po imenima spomenuti koji su naučili Kur'an na pamet za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
Sedmorca je spominuto sam, nije ono tačno što tamo negdje piše, nekim, vidio sam neki stranci, po 30 spominja ashaba, čak i ubrajaju Ebu Bekra i Omera, ovaj, Osman jest bio i Alio, a oni uopće nisu spominuti nigdje da su, da su džemeo Kur'an ili hafizu Kur'an, da su sakupili Kur'an ili naučili Kur'an. Znači, oni su bili imami, predvodili su muslimane, i Alija radijallahu anhu, a nisu spominuti uopće da su bili ni, ni najučeniji, ni najbolje karije, niti su čak da su bili hafizi. Nisu spominuti u tekstu, s tim da neki učenjaci kaže nemoguće da nisu bili, morali su biti tako dalje. U svakom slučaju ovaj, nije spomenuto jer, jer ashabi koji prenosi ko je bio naučio Kur'an napred za vrijeme poslanika sam spominju po imenima. Spominju po imenima, a nigdje ne spominju trojicu prvi halife Abu Bekra, Omera i, i Aliju radijallahu anhu, a oni su za vrijeme svojih hilafita predvodili, predvodili su u džami poslanika sam poslije Alija u, u Iraku, predvodili su muslimane u namazu. Da je bilo da treba najučeniji, odnosno da treba, pardon, onaj koji ima najviše hifsa, najljepše uči, ne bi oni predvodili namaz. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naglasio za drugi ashabe da se od njih uzima Koran i da pravilno uči. Dobro, to je tema za sebe, da nam ne uzme vremena. Uglavnom, ovaj, meni je bio cilj sa ovim ovdje, da, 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 da nas podsjetim na to da znamo kako je došlo do toga da se klanja teravih namaz. I, i znači ono što mi učimo u knjigama i tako dalje da mu stehab, znači, znači nije to, nije to klasično bilo, na klasičan način da nešto došlo da je radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem pa sad nam ostala praksa, nego prepisivanje teravih namaza je prošla ovim putem, znači historijski dio klanja teravih namaza se vraća na ovu. Također je vrlo bitno da musliman raščisti temu oko toga koliko se rekata klanja teravih namaz, jer nije to tako crno-bilo kao što on misli da je to 11 rekata ili 23, pa zavrije zato i oko, drugačije mimo toga ne zna i vodi ratove zbog toga. Ili da smatra da onaj koji izlazi nakon 8. rekata da on, da on novo da pravi fitnu neri i tako dalje. Ne, u tom ima širine, čovjek ne mora nikako klanjati ravi namaz. A kamoli nema smetnje da izađe nakon osam. Onda je jedan problem ako izađe nakon osam i smatra da je ona većim sunetu, da primjenjuje sunet nego oni što klanjaju 23 rekata. Onda je to problem u njegovom razumijevanju. A time je ako osoba izađe nakon 8 rekata, 10, 12, znači nema smetnje u tome i to ne može biti nikako novotarija u, u tome samom postupku. Dobro. Ima još dosta stvari koje se mogle ovdje spomenuti vezano za teravi namaz. Nakon, spomenuli smo mnogi onako usputno, brzo. A s ovim bi završili da, da ne idemo više u dužinu. Mnogi stvari su naravno ovdje dodao koje nisu spomenute ovdje u ovoj knjizi. Molim Allah dželešanu da bude u dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allah dželešanu da nas okupi svojom dženetu Firdaus kao što nas je okupio ovdje. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.